U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braće i sestre, Bog se javi. Neka je srećan i Bogom blagosloven današnji praznik. Neka su Bogom blagosloveni svi današnji plivači koji su pokazali na ovom hladnom vremenu svoju čvrstu veru. Neka bude Bogom blagosloveno današnjem pobedniku koji je uzeo krst, a svi ostali plivači neka su blagosloveni i svi oni koji su danas ovdje bili prisutni, Božji blagoslov, Bog se javi. Pa Isus se javi.